Ευχαριστώ πάρα πολύ τον ομόλογό μου και την κυβέρνηση Μαυροβουνίου για την δοξιδία που μας παρήχαν. Zahvaljujem se puno mom domaćinu i vladi Crne Gore na ovom toplom dočeku. I posebno, naravno, još jednom se zahvaljujem ovom domaćinu. Ino re, masa, mam se se finu se diskule se pohjes. Lijepo je kad možete u teškim trenucima da se nađete sa prijateljima, prijateljstvima okruženja. I skesi vas me da mogu unio podiknijem. Odnosi, naši odnosi sa Crnom Gorom dokazuju da diplomatija nije mora da rješava probleme, da diplomatija nije tu samo da rešava probleme, ali da anatiksi dimirika te sjesi što to meni. Ali diplomatija je tu da razvija odnose koji treba da traju budućnost. Elada i Mavrogunio da nemaju probleme. Grčka i Crna Gora nemaju probleme između sebe. Eksi masija se diskole se pohjesu. Uvijek su bile zajedno u teškim trenucima, kao što su i ovi danas. Ali imaju kina, onira i proptikes. Imaju zajedničke snove i perspektive. Evropajko onira. To je evropski san. Ti sinergazija s tim Mesojo. Saradnja na Mediteranu. I ti postiriši koju dinime je ti nedakse tis horas to mati. I naravno podrška koju pružamo u evropskim i euroatlantskim integracijama. Που όσο μπορούσα να αντιληφθώ έχει ευρύτερη αποδοχή στη χώρα. Ή γνωρίζω πολύ μόνο, ναι, νίτσιμο, τον δύο μάγκο. Θέλουμε η συνεργασία μας να επεκταθεί σε όλους τους τομείς. Ζαλίλουμε να σε νάσο θεράνια προσύρει ή ουδρογήμο βλάστημα. Όπως ανέφερε και ο ομολογός μου. Καόστο ενάδελ μου η κολέγα. Εκπαίδευση και τεχνολογία. Ζάξου όπλαστη образования и технологии. Έρευνα και επενδύσεις. Istraživačkim oblastima i u investicijama. Ebore i megala diktija sa Balkanija. U trgovini i u velikim euroatlantskim mrežama. Tomejas i strategijski sinergasijas. Naravno u oblasti vojne saradnje. I tom tezmon sa Balkanija i sinergasijas. I između saradnje, između institucije Evropske unije i Balkanske unije. Toma Vrugurje i Tnelada, koji se poskoljuju te kina oramata, Crna Gora i Grčka imaju zajedničke vizije. Je Irini. A to je mir. Svalija i Stavirota. Bezbjednost i stabilnost. Stim Perihito Balkaniju, ti smo za Iju i Sovjetne Evropi. U oblasti Balkana, Mediterana i u cijelu Evropi. Ksevamo da megala problema da se epokis, a potune si negasija. Znamo da kada se nađemo u teškoćama, da je neophodno sarađivati. Μαζί με τον ομολογό μου δουλεύουμε ώστε να υπάρξει ένα θεμέλιο συνεργασίας ανάμεσα στις δύο μας χώρες στα ευρύτερα πλαίσια. Αγιάτσο, ζαίνω σε μόιν κολέγο, ουτσίνητη σβέ, ουτι να στεράνιμα, δα στεράζεμο στο στιέσνιε, κάκο μπισμό, νάραμνο, αναπηρεδίλη ζιβότε, ή να Βαλκάνου, ή Ευρώπη. Βασιδέουν πολλά κοινά στοιχεία της ιστορίας του πολιτισμού. Μπορ τώρα, στο σμοβέτανι, μνόγιμ ζαίνικιμ, vezama od istorijskih preko do današnjih dana. Znači, djelimo je poleski nesaksijski oramata. Dijelimo zajedničke vrijednosti i vizije. I avti episkepsi, oposki episkepsi tu i drugu, stine Lada, to Finoplo. I ova posjeta, kao i posjeta ministra na jesen u Grčkoj. Ili na Lizaraki, jednikodomus jednos kalitru benotos sa Balkanim i Smesorim. Je doprinos izgrađivanju boljih odnosa na Balkanu i u Mediteranu. I je ti nedakse tu Mavroguniju, ste se vratilatike zoveš. I naravno pomaže učlanjenju Crne Gore u Evropatlansku strukturu. A to Grčka ponavljan podržava. Ingvar, hilja vgarsto i ti floksenija, ti galosimsu, ti nikali, etiki djadisnis, parapera se razija. Neizmjerno vam se zahvaljujem na vašem gostoprinstvu, na toplom dočeku, na lijepim riječima i na svemu što smo do sad imali prilike da učimo, smo imali prilike da razgovaramo. I veliko nam je zadovoljstvo što imamo takve prijatelje kao što ste.